Skriven od pogleda očiju, u podnožju Golubačkih planina, tih i tajanstven, svoju šestovekovnu istoriju broji manastir Tumane. Verujem da manastir Tumane ima veliku moć iscelenja bolesti, izlečenja i tako, samo treba jaka vera, verovati. Neki smognu snage, neki ne smognu. Neki odu, neki ne odu. Ovde je prisutan blagodat Božija, braćo i sestre. Ljubav prema Bogu, na Hristu. To me od početka i odvelo u manastir, to me drži i do sada i nadam se da će mi do kraja života drži. Ono što ljudima nemoguće, Bogu je moguće i sa verom Boga i molitvama tumanskih svetitelja dolazimo do isceljenja i duši i tela.